Uoči zvanične posjete Crnoj Gori zakazane za petak, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić kazao je da je vrijeme da srpski narod u Crnoj Gori konačno prestane da bude opozicija i da počne da odlučuje o tome kako će živjeti. Na tu izjavu reagovao je predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta dr. Momčilo Vuksanović, istakavši da, iako nejasna u cijelosti, izjava predsjednika Srbije čini se poklapa se sa koncepcijom Srpskog nacionalnog savjeta. Izjava predsjednika Nikolića nije u potpunosti jasna, ali se čini da se poklapa sa koncepcijom Srpskog nacionalnog savjeta koja je u proteklom vremenu bila napadana od skoro svih političkih i nevladinih organizacija u Crnoj Gori. Neodređen je ustavno-pravni status srpskog naroda u Crnoj Gori i nejasno je koje su sve nacionalne zajednice manjinske, a koje to nisu. Nejasno je na koji način je moguće u Crnoj Gori očuvati kolektivna prava srpskog naroda. Predsjednik Nikolić će najvjerovatnije u okviru posjete pojasniti odnos zvaničnih institucija Srbije prema svojim sunarodnicima u Crnoj Gori, ali se već iz same najave može vidjeti da je taj odnos suprotan onome što je prethodna vlast Srbije na čelu sa Borisom Tadićem saopštavala. Kako će na viđenje statusa srpskog naroda u Crnoj Gori predsjednika Nikolića reagovati srpska parlamentarna opozicija koja je uvijek mahala zastavicama zvanične Srbije, vidjet ćemo. Srpski nacionalni savjet svoj zvaničan stav saopštiće nakon posjete predsjednika Nikolića Crnoj Gori, ocijenio je dr. Momčilo Vuksanović, predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta.